Na celoj teritoriji opštine Šid, kao i u većini mesta u Srbiji, broj umrlih ljudi nadmašuje broj rođene dece u jednoj godini i, nažalost, ima negativan trend. Brojke su neumoljive, a nešto više o broju rođene dece u prošloj godini i materijalnoj pomoći koju naša opština daje porodiljama, pokušali smo da saznamo u uslužnom centru opštine Šid. Na teritoriji opštine Šid u prošloj godini ukupno je rođeno 244 bebe. Od toga prvo rođeno dete u porodici je 94 dece, za drugo rođeno u porodici 100, treće rođeno 44 i četvrto rođeno 6 dece. Vrlo važna napomena vezano za roditeljski dodatak, a to je shodno odredbama Zakona o opštem upravnom postupku, moramo da kažemo da je novina vezano za prijavu dece, što znači da se prijava novorođenčadi vrši sada isključivo u bolnici, s tim što su roditelji u obavezi majke nikad ne insistiramo na ličnom prisustvu, da dolaze kod nas u uslužni centar, nego otac ili ostali članovi porodice. Kada dođu ovde kod nas u uslužni centar opštinske uprave u Šidu, neophodno je samo da ponesu u ličnu kartu i zdravstvenu knjižicu majke, kao i karticu tekućeg računa, kako bi ostvarili pravo na roditeljski dodatak. Pored roditeljskog dodatka, naše majke, bez obzira na red rođenja, ostvaruju pravo i na poklon čestitku u iznosu od 5.000 dinara. Pored ove poklon čestitke, opština Šid za prvo rođeno dete u porodici daje 20.000, to je jednokratno, kao i nezaposlenim porodiljama, bez obzira na red rođenja deteta, 10.000, isto je jednokratno gotovinska isplata. S tim što moramo da napomenemo da jednokratna novčana pomoć nezaposlenim porodiljama se isplaćuje samo onim majkama koje imaju više od godinu dana mesto prebivališta na teritoriji naše opštine od dana porođaja. Pored ovih navedenih novčanih davanja od strane naše opštine, mora se napomenuti da je poklon čestitka u iznosu od 30.000 dinara za dvojke i trojke, kao i novogodišnja poklon čestitka za prvorođenu bebu na teritoriji opštine Šid, što je praksa već nekoliko godina, u iznosu od 30.000 dinara gotovinski. U poslednje vreme također beleži se i trend povećanja broja umrlih. Na teritoriji opštine Šid ima 9 matičnih područja. Za prošlu godinu 2017. u knjigu umrlih je upisano 408 umrlih lica za teritoriju cele opštine, a za razliku od 2016. godine kad je bilo 373 upisana lica. Što se tiče knjige venčanih, bračnih parova za prijavu zaključenja braka za 2017. godinu je bilo 153 za teritoriju cele opštine, a za prethodnu 2016. godinu je bilo 173 bračna para koje je zaključilo brak u opštini Šid. Opština Šid je, zahvaljujući Ministarstvu za demografiju i populacionu politiku, na čijem se čelu nalazi ministar bez portfelja, profesor dr. Slavica Đukić-Dejanović, već napravila pozitivan pomak ka povećanju nataliteta. Opština Šid je tokom 2017. godine realizovala projekat podrške bračnim parovima koji nisu bili u prilici da se prirodnim putem ostvare u ulozi roditeljstva. Opština Šid je dobila podršku od Ministarstva bez portfelja zaduženog za demografiju i populacijonu politiku. Dobili smo sredstva u visini od 1.200.000 dinara, namenjenih isključivo za populacijonu politiku, među kojima je i vantelesna oplodnja. Ono što je jako bitno istaći da je opština Šid kroz javni konkurs omogućila bračnim parovima da se prijave i apliciraju na taj način za sredstva koja su im neophodna. Međutim, postojali su određeni uslovi u konkursu koje su bračni parovi morali ispuniti. U prvom krugu konkursa bilo je prijavljeno 4 bračna para, međutim sredstva su dodeljena za 3 bračna para, s obzirom da su samo 3 bračna para ispunili sve neophodne uslove konkursa. U drugoj fazi, s obzirom da nam je ostalo sredstava, a sredstva su isključivo namenjena za vantelesnu oplodnju, sredstva su dodeljena za još 2 bračna para. Visina sredstava po bračnom paru je do 250.000 dinara, a na osnovu predračuna koji bračni parovi dostave od zdravstvene ustanove koja je licencirana za sprovođenje postupka vantelesne oplodnje.
Iskreno se nadamo da će bebe rođene zahvaljujući vantelesnoj oplodnji doprineti da broj rođene dece u opštini Šid u ovoj godini bude nešto veći u odnosu na prethodnu.